Moje ime je Lea Rusov i obraćam vam se u svojstvu moderatora diplomatskog programa u organizaciji Centra za međunarodnu javnu politiku. Naše udruženje ima za opšti cilj da podstiče i unapređuje međunarodnu saradnju u oblastima spoljne politike, diplomatije, obrazovanja, kulture i održivog razvoja. Kao aktivni član civilnog sektora, svoju viziju u delo sprovodimo kroz pokretanje brojnih društvenih tema, kroz organizovanje humanitarnih akcija, panel diskusija, seminara, javnih debata, kao i aktivno intelektualno-analitičko stvaralaštvo usmereno ka raznim društvenim, istorijskim, ekonomskim, ekološkim i političkim pitanjima. Mlade ljude vidimo kao glavne pokretače promena i stoga okupljamo najperspektivnije i najuspešnije vršnjake, a pravce delovanja smo usmerili ka širem spektru tema, želeći da svakome pružimo prostor za kreativnu slobodu koja dovodi do većeg nivoa informisanosti, društvene svesti i novih naučnih saznanja. S tim u vezi organizujemo i današnje predavanje našeg uvaženog i dragog gosta, njegove ekscelencije, ambasadora prijateljske Mađarske. Tema je uloga Mađarske u međunarodnim odnosima 21. veka uz poseban osvrt na Višegradsku grupu. Glavnu reč vodit će upravo gospodin ambasador Mađarske, koji će se na početku fokusirati na savremene srpsko-mađarske odnose, aktuelne događaje koji su ojačali most međudržavne saradnje, kao i na dalje ciljeve. U nastavku naročito će se osvrnuti na istorijat, interese i način funkcionisanja Višegradske grupe, dok je završni deo gostovanja posvećen ulozi Mađarske u međunarodnim odnosima uopšte. Na kraju predavanja usledit će i dodela zahvalnica. Sada prepuštam reč Teodori Milosavljević, koordinatoru Novosadskog departmana Sektora za međunarodnu saradnju, i Teodori Jovanović, rukovodiocu Centra za međunarodnu javnu politiku u Novom Sadu. Dozvolite mi pre svega da iskažem svoje osobito zadovoljstvo i zahvalnost njegovoj ekscelenciji gospodinu Pinteru na poštovanju koje nam je ukazao svojim dolaskom. Želim istaći da nam je čast da sarađujemo i da učimo diplomate poput gospodina Pintera i verujem da je ovo tek početak naše zajedničke saradnje. Takođe, veliko hvala gospodinu Kasabu na zajedničkom koordinisanju ovog diplomatskog predavanja. Istorija odnosa naša dva susedna naroda veoma je duga i intenzivna. Vekovima smo bili upućeni jedni na druge, često stajali rame uz rame, kako u miru, tako i na bojnom polju. Čuvene su i slavne zajedničke vojne operacije i bitke koje su srpski i mađarski vitezovi vojevali još od srednjeg veka, čuvajući hrišćanski i evropski karakter ovog dela Evrope. Mnogo je Srba nakon pada srpske despotovine 1459. godine pronašlo utočište i sigurnu budućnost upravo i na teritoriji današnje Mađarske. U narednim vekovima svedočit ćemo suživotu srpskog i mađarskog naroda na ovim prostorima, a takođe i zajedničkoj borbi protiv Osmanskog carstva. Novo doba donelo je i nove vetrove u evropskoj politici, pa je u pojedinim periodima naše moderne istorije bilo i turbulentnih trenutaka, koji međutim nisu uspeli baciti senku na srdačne i bliske odnose srpskog i mađarskog naroda. Upravo ovom prilikom naglašavamo svetle trenutke savremenih diplomatskih i međudržavnih odnosa, nove mostove saradnje koji su izgrađeni i plodonosnu budućnost srpsko-mađarske saradnje koja je pred nama. Centralna tema predavanja jeste Višegradska grupa, koju krase nacionalni ponos, tradicionalne vrednosti, nepokolebljiv i dosledan stav. Lideri Višegradske četvorke danas preuzimaju ulogu idejnog vođe novog evropskog poretka sledeći principe nacionalne hrišćanske Evrope, ili se ipak uspešno vraćaju izgubljenom identitetu evropskih nacija na kojima počiva evropska civilizacija i kultura, vodeći se principima kojima su nekada sami rodonačelnici Evropske unije bili motivisani. A njihova sloga i jedinstvenost su neupitni, što dokazuju najavljeni ambiciozni građevinski i infrastrukturni projekti. Takođe, stiče se utisak da u moru konflikata, devijantnih navika i lažnog sjaja, dolazi do inverzije uticaja na evropskom kontinentu, te da zemlje Višegradske grupe pružaju novu alternativu.
Podvizi sa bojnog polja danas imaju novu dimenziju. Tiču se kulture, civilizacije i duhovnih reformi. Možda je to putokaz kojim treba da stremimo. Verujem da Srbija na svom evropskom putu i tekako ima šta naučiti od zemalja članica Višegradske grupe, pre svega od Mađarske. Smatram da je potrebno da mi kao stari evropski narodi nastavimo da baštinimo hrišćanske vrednosti, da čuvamo našu istoriju i tradiciju koje su veoma isprepletane i koje predstavljaju važan segment u međunarodnim i našim međudržavnim odnosima. Először is nagy örömmel szeretném kimutatni megelégedésem, és hálám Péter Attila nagykövet úr excellenciájának, hogy tiszteletét nyilvánította érkezésével. Szeretném kiemelni, hogy nagyon hálásak vagyunk egy olyan nagykövetőtől tanulni, mint Attila Péter ő excellenciájától, és biztos vagyok benne, hogy ez csak az együttműködésünk kezdőfejezete. Köszönöm Kaszab úrnak is a közösen koordinált diplomáciai előadást. Két szomszédos nemzetünk kapcsolatainak története nagyon hosszú és intenzív. Évszázadokon keresztül egymásra irányítottak bennünket, gyakran egymás mellett álltunk békében és a csatatéren. Híresek azok a közös hadműveletek és csaták is, amelyeket szerb és magyar lovagok a középkor óta vívnak, megőrizve Európa e részének keresztény és európai jellegét. A szerb despotaság 1459-es bukása után sok szerb menedéket és biztos jövőt talált a mai Magyarország területén. Az elkövetkező évszázadokban tanulni leszünk a szerb és a magyar nép együttélésének ezen a területen, valamint az oszmán birodalom elleni közös küzdelemnek. Az újkor új nézeteket hozott az európai politikában, így újkori történelmünk egyes korszakaiban viharos pillanatok is voltak, amelyek azonban nem vetettek árnyékot a szerb és a magyar nép szívélyes és szoros kapcsolatára. Ebből az alkalomból hangsúlyozzuk a modern diplomáciai és államközi kapcsolatok fényes pillanatait, a kiépült együttműködésnek új hídjait és az előttünk álló szerb-magyar együttműködésnek gyümölcsöző jövőit. Az előadás központi témája a visegrádi csoport, amelyet nemzeti büszkeség, hagyományos értékek, rendíthetetlen és következetes hozzáállás ékesít. A visegrádi négyek vezetői ma az új, európai rend ideológiai vezetőjének szerepét veszik fel. A nemzeti, a keresztény Európa elveit követve, mármint sikeresen visszatérnek az Európai Uniós nemzetek elveszett identitásához, amelyen az európai civilizáció és kultúra épült fel. Harmóniájuk és egyediségük pedig megkérdőjelezhetetlen. Ezt bizonyítják a bejelentett ambiciózus építési és infrastruktúrális projektek is. Emellett az a benyomásom támad, hogy a konfliktusok, a deviáns szokások és a hamis ragyogás tengerében az európai kontinensen megfordult a befolyás, és a visegrádi csoport országai új alternatívát kínálnak. A csatatéren mazajló tettek új dimenziót kapnak, a kultúrát, a civilizációt és a lelki reformokat érintik. Talán ez az útjelző tábla, amelyre törekednünk kell. Úgy gondolom, hogy Szerbiának az európai úton haladva minden bizonnyal van mit tanulni a visegrádi csoport tagországaitól, elsősorban Magyarországtól. Úgy gondolom, hogy nekünk régi európai nemzeteknek tovább kell örökölnünk a keresztény értékeket, meg kell őriznünk történelmünket és hagyományainkat, amelyek nagyon összefonódnak, és amelyek fontos szegmest jelentenek nemzetközi és államközi kapcsolatainkban. Ovom prilikom ističem i zadovoljstvo što je naš događaj svojim prisustvom upriličio i prvi čovek grada Novog Sada. Gospodine Vučeviću, prepuštam vam reč dobrodošlice ispred naše srpske Atine, nakon čega predavanje je počinje. Ebből az alkalomból is örömmel kihangsúlyozom, hogy Újvidék első embere jelenlétével is megbővített előadásunkat. A szerb Atinunk előtt átadom a szót Vučević polgármester úrnak, mely után el is kezdődik az előadás. Vaša ekscelencijo, gospodin Pinter, uvaženi direktore kulturnog centra, dame i gospodo, zaista samo kratko, ovo je izvrsna prilika da od jednog iskusnog karijernog diplomata čujemo ne samo lična iskustva, nego politička, ekonomska, opšte društvena iskustva susedne države, države koja je nama veoma bitna. Govorim sa aspekta Republike Srbije, svakako države koje
u aktualnom vremenu nesporno otvoren iskreni partner Republici Srbiji na evropskom putu i verovatno u porodici zemalja Evropske unije neko ko otvoreno, neću već zastupa, ali lobira ili bori se za ravnopravan ili ravnopravniji položaj Republike Srbije. Republika Mađarska nesporno za to ima svoje nacionalne državne interese, ali ti interesi su komplementarni, podudarni i sa našim interesom. I verujem da i ono što se dešava kao izazov za Republiku Mađarsku, nešto što možete da vidite i u Srbiji, pre svega pokušaj političke destabilizacije, gotovo isti politički narativ kritike na aktualni režim, ili kako god koji se to da nazovemo. Samo to prvo bude u Mađarskoj, pa onda posle izvesnog vremena stigne u Srbiju i valjda hoće da nas ubedi da ne treba da postoje u Evropi snažni lideri. Ja verujem u snažno liderstvo, verujem u kapitene jednog tima, da bi tim bio uspešniji i ne treba se toga stideti. Znate šta, priča o institucijama bez ljudi, to je prazna ljuštura. Ljudi čine institucije snažnima, ne sama forma. Forma daje oblik i okvir. Verujem da smo mi na istorijskom maksimumu srpsko-mađarskih ili mađarsko-srpskih odnosa i mi u ovom delu Srbije, u Vojvodini, to najbolje direktno možemo da osetimo u svakodnevnom životu i zato smo najzainteresovaniji da se ovakva saradnja nastavi. Bilo je istorijskih nepravdi sa jedne i sa druge strane, imali smo teške datume i za jedan i drugi narod, i za jednu i drugu državu. Gubili i dobijali teritorije, i verovatno zbog toga u stanju da jedni i druge, možda i ponajbolje, razumemo. I ponosan sam i zadovoljan što je Srbija konačno shvatila da svoj put ka Evropi ne ide preko Zagreba i Ljubljane, nego možda ide preko Budimpešte, pa i Praga, i dalje ka Briselu. I da nas niko ne treba da zaustavlja i da ucenjuje, nego da imamo dobre i iskrene odnose. I mislim da Srbija treba da što tešnije sarađuje i sa Višegradskom grupom, sa sve četiri zemlje, a prirodno da je Mađarska nama tu najbliža i najotvorenija. Hvala vam na vašem vremenu, vaša ekscelencija, i želim vam uspešno predavanje. Poštovani dame i gospoda, poštovane gradonačelniče, poštovani direktore, pre svega ja bih želeo da se zahvaljujem na pozivu. Velika mi je čast da danas jesam tu sa vama i ako mi dozvolite polako počnem moje predavanje o mađarskoj spoljnoj politici, naravno o Višegradskoj skupini i naravno o našim bilateralnim odnosima. Prvi demokratski izabran parlament Mađarske je u 1990. godine usvojio glavne prioritete mađarske spoljne politike. Ovaj trostruki prioritet bile su evroatlantske integracije, dobrosusjedski odnosi i briga o mađarskim zajednicama u inostranstvo, što do dana današnjeg postoji. Zbog čega je bilo potrebno odrediti ovaj trostruki prioritet? Jer je mađarska spoljna politika jednim ozbiljnim nasljeđem krenula u demokratsku transformaciju koju se dogodila u periodu od 1989. do 90. godine. Ovaj proces karakterišu raskid sa prošlošću i snažna zapadnjačka orijentacija, odnosno Mađarska se vratila kulturnom krugu kojem je oduvek pripadala i iz kojeg je nasilno iščupana 1945. godine. Smatram da smo u posljednje tri decenije bili uspešni i efikasni u ostvarivanju navedenih prioriteta. Dozvolite mi da vas ukratko obavestim o rezultatima. U Mađarskoj se često kaže da je u smislu svog geopolitičkog položaja ona most ili prelaz između istoka i zapada. Tu jako treba da se pazi da se ne propadne između dve stolice. Tokom istorije smo često bili prinuđeni da balansiramo, i to često na prinudnoj orbiti.
Posle poraza u Bici kod Mohače 1526. godine, Ugarska je podeljena na tri dela. Jako smo uspeli delimično da sačuvamo nezavisnost zemlje, s obzirom na to da su parlament i mađarske institucije funkcionisale, mađarskom spoljnom politikom se od 16. veka upravljalo iz Beča, a na njen manevarski prostor vekovima je znatno uticao odnos Beča i Carigrada, kao i činjenica da smo svoje nacionalne interese morali podredimo interesima carevine. Posle Prvog svetskog rata, nezavisna mađarska država mogla je samostalno da utvrđuje svoje spoljnopolitičke ideje, međutim, ciljevi teritorijalne revizije gurnuli su zemlju u prinudnu orbitu, u savez sa silom osovine i time je nezavisnost Mađarske u proleće 1944. godine prekinuta na 4,5 decenija. Mađarska je nakon nacističke okupacije bila primorana da bude u sovjetskom bloku, što je bilo presipanje iz šupljeg u prazno, i premda je 1956. godine pokušala da se izvuče, morala je ipak da ostane u ovom sistemu do 1989. godine. Do 23. oktobra 1989. godine, do proglašenja Republike Mađarske, Narodna Republika Mađarska pratila je smernice spoljne politike Sovjetskog saveza, u kojoj je, pored internacionalističkih težnji, zastupanje mađarskih nacionalnih interesa bilo potpuno potisnuto u drugi plan. Za mađarsku diplomatiju nije bila važna zaštita interesa i prava mađarskih zajednica, koje žive u susednim državama, već saradnja na tadašnjem partijskom nivou. Decenijama se nije znalo kako žive mađarske zajednice u susednim državama, mađarski mediji nikada o tome nisu izveštavali, a u slučaju pokušanja ti primerci bi se uništili, autor bi ostao bez posla ili bivao procesuiran. Promjena spoljne politike dovela je do prilično drastičnih promjena. Mađarska se povukla iz Varšavskog pakta i SEVA. Njihovo mesto su 90. godina zamenila zapadne institucije. 1990. godina se pridružila Savetu Evrope, 1992. CEFTA. Naše članstvo je prestalo 2004. godine zbog pristupanja Evropskoj uniji. Zatim 1996. OECD-u i 1999. godine NATO-u. Osnovni zadatak decenije koja je u sebi nosila optimizam bio je demokratska transformacija zemlje, vladavina prava i stvaranje tržišne ekonomije, u čijoj je osnovi bio zapadni model, pre svega praćenje nemačke socijalne tržišne ekonomije. Nakon promjene režima, bilo je nekoliko ideja u vezi sa pravcem mađarske bezbednosne politike. Neutralnost ili izmenjen vojni savez sa Sovjetskim savezom, ili srednjoevropska bezbednostna regija, ili panevropski sistem bezbednosti u okviru konferencije, odnosno unutar organizacije za saradnju i bezbednosti u Evropi, ili pristupanje zapadno Evropskoj uniji i NATO-u. Vizija spoljne i bezbednostne politike mađarske vlade formirana je u skladu sa tim. Postignut je spoljnopolitički konsenzus u ovom pitanju, iza kojeg su se svrstale gotovo sve mađarske političke stranke. Uspostavljanje zvaničnih odnosa Mađarske i NATO-a datira od 27. juna 1990. godine, kada je ministar spoljnih poslova mađarske vlade, koji je na dužnost stupio nepunih mjesec dana ranije, posjetio sedište NATO-a u Briselu. Odnosi koji su početku imali formu sastanaka isključivo na visokom nivou, dobili su novu dimenziju u decembru 1991. godine, kada je Mađarska zajedno sa ostalim bivšim članicama Varšavskog pakta postala jedna od članica osnivača Severnoatlantskog savjeta za saradnju, koju je NATO formirao kao forum za održavanje kontakata sa bivšim neprijateljima, kao i za održavanje redovnih konsultacija o bezbednosnoj politici. Podizanje praktične saradnje na viši nivo u poređenju sa prethodnim počeo je nakon pokretanja programa partnerstva za mir,
najavljenog na samitu NATO-a u januaru 1994. godine. Potpisivanjem okvirnog dokumenta PFP-a, Mađarska se među prvima pridružila programu u februaru 1994. godine, u kojem su naglašenu ulogu zauzimali program vojne saradnje i pojedinačni interesi svih partnerskih zemalja. Na početku saradnje sa Alijansom bili su zadovoljni ulogom Mađarske, posebno učešćem u partnerstvu za mir, što je stvorilo priliku za uspostavljanje bližih odnosa. To je zvanično učinjeno 1997. godine, kada je mađarska delegacija pozvana na samit u Madridu da bi započela pregovore o pristupanju. Međutim, odluka o pridruživanju nije doneta samo na profesionalnom nivou, već se to pitanje pokazalo kao jedna od prvih nezavisnih odluka mlade mađarske demokratije. Referendum je održan 16. novembra 1997. godine. Među parlamentarnim strankama je postojao konsenzus po tom pitanju, a što se tiče javnosti, mišljenje su uglavnom bila u korist pristupanja. Referendum se pokazao kao uspješan i produktivan. Pristupanje Mađarske NATO-u podržalo je skoro 86% glasača, što je također bila jasna potvrda za političku elitu koja je slijedila zapadnu orijentaciju. Kao rezultat odluke Mađarske je paralelno sa Poljskom i Češkom 12. marta 1999. godine postala članice NATO-a. U okviru članstva u NATO-u naš prvi zadatak bio je učešće u KFOR-u. Doprineli smo misiji sa bataljonom straže i obezbeđenja, kao i osobljem za medicinsku laboratoriju i štabnih oficira. Proširili smo svoju ulogu 2008. i 2017. godine, čineći Mađarsku trenutno jednom od najznačajnijih učesnika u misiji KFOR-a, čiju je komandu preuzela i tu čelnu poziciju trenutno obavlja general major Ferenc Kajari. Što se tiče drugi deo euroatlantske integracije, jer Sovjetski savez je u 1988. godine priznao Evropsku zajednicu i na taj način je omogućeno mađarskoj spoljnoj politici da započne jačanje svojih evropskih odnosa. Cilj je bio da se u kratkom roku izbori sa krizom, a da se u doglednom roku zemlji vrati tradicionalni evropski položaj. Konsolidacijom promjene političkog režima postoje jasan i kontinuirani konsenzus kroz vladine cikluse u podršci političkih partija pristupanju Evropskoj uniji. U jesen 1989. godine Evropska zajednica je najavila svoj prvi program oporavka za Poljsku i Mađarsku pod nazivom FAR. U tom smislu već se pojavljaju elementi trgovinske politike, kao što su trenutno uklanjanje diskriminatornih barijera i olakšavanje pristupa tržištu za ove dve zemlje. U aprilu 90. godine Evropska zajednica je u Dublinu odlučila da se sa srednjeevropskim zemljama, sadašnjom Višegradskom grupom, može uspostaviti partnerstvo koje će pomoći ovim državama u transformaciji tržišne ekonomije, što je bilo i priznanje za postignuti nivo političke tranzicije. Ovim se mađarska spoljna politika i u širem smislu mađarska administracija suočila sa novim izazovom. Kao rezultat 11 rundi pregovora sa Evropskom zajednicom i bilateralno lobiranje sa državama članicama, strane su 17. decembra 1991. godine potpisale Evropski sporazum o pridruživanju između Evropske zajednice i grupe kandidata. Sporazum je 1. februara 1994. godine stupio na snagu, što je i početak mađarske harmonizacije pravnih propisa. Formiranjem partnerstva su i dalje stizali pozitivni odgovori na napore mađarske spoljne politike u pogledu integracija. Evropski savjet u Kopenhagenu potvrdio je legitimitet pristupajućih srednjoevropskih i istočnoevropskih članica i definisao takozvane kriterijume iz Kopenhagena za pristupanje, koji su od tada osnovni uslovi za članstvo.
Na osnovu ovog kriterijuma, Mađarska je prva u regionu podnela zahtev za pridruživanje Evropskoj uniji 31. marta 1994. Upitnik koji je komisija postala u proleće 1996. godine zahtevao je dalji razvoj mađarskog institucionalnog sistema. Ministarstvo spoljnih poslova bilo je zaduženo za vođenje pregovora, ali osim sprovođenja mađarskog mandata trebalo je obezbediti i koordinacija pregovora unutar vlade, kao i unutar društva. Priprema mađarskog odgovora bio je novi administrativni zadatak. Na osnovu uspešnih odgovora, komisija je državama članicama u Agendi 2000 predstavila mišljenje da smatra da je šest zemalja, Poljska, Češka, Slovenija, Mađarska, Estonija i Kipar, spremno za otvaranje pristupnih pregovora 1998. godine. Savjet je usvojio predlog i 31. marta 1998. godine. Otvoreni su formalni pregovori o pristupanju šest zemalja, a u decembru 1999. godine grupa je proširena na 12 kandidata, takozvani Big Bang proširenje. Važan zadatak pristupnih pregovora bilo je održavanje tempa i nivoa mađarske pregovaračke aktivnosti, jer su pojedini dokumenti, pored same harmonizacije track record prema briselskom terminu, isto toliko bili značajni. Pristupni pregovori su posebni po tome što se vode sa Evropskom komisijom, koja je za to nadležna, ali se istovremeno ne mogu zanemariti ni razgovori sa državama članicama i konsultacije između zemalja kandidata o ključnim pitanjima. Slobodna trgovina industrijskim proizvodima uspostavljena je krajem 2001. godine uklanjanjem trgovinskih barijera. Spoljna trgovina sa tadašnjim državama članicama povećala se 30%, koliko je bio 80. godina, na iznad 65%. Ekonomska integracija je postigla ogroman napredak praćen paralelnim političkim koracima. Uspjeh procesa i pozitivan stav strana doveo je do izmene ugovora o mogućnosti proširenja EU, koji je pripremljen u Nici, ugovor iz Nice, u februaru 2001. godine. A do zaključenja formalnih pregovora je došlo u decembru 2002. godine. Nakon toga je uslijedila izrada ugovora o pristupanju. U slučaju Mađarske, namjera pridruživanja potvrđena je i referendumom 16. aprila 2003. godine, oko 84% birača podržalo je članstvo. Ugovor je nakon ratifikacije država potpisnica stupio na snagu 1. maja 2004. godine i od tada se računa naše punopravno članstvo. Kao rezultat pripreme za članstvo može se napomenuti da je nakon prvih 10 godina članstva procenat Mađara koji rade u institucijama EU premašio populacijski proporcionalni nivo, što znači da su za vreme procesa pristupanja stasavali valjani kandidati. Jako je odliv administrativne snage kratkoročan gubitak za domaću administraciju, vremenom povratak službenika sa Evropske unije, iskustvo može obogatiti nacionalnu administraciju novim stečenim znanjem. Istovremeno, najvećim zadatkom u članstvu možemo nazvati polugodišnji period, kada je država članica predsedava većem, poput Mađarske, u prvoj polovini 2011. godine. Tokom predsedavanja, diplomatija države članica ne predstavlja nacionalni stav, već stav Unije prema svetu. Veliki je uspeh svako predsedavanje zatvaranje važnih pitanja, ali pak dosezanje praga blizu donošenja odluke. Mađarsko predsedavanje se u ovom smislu smatra uspešnim, jer su u prvoj polovini 2011. godine zatvoreni pregovori sa Hrvatskom. Nakon promjene političkih režima, došlo je do brzog razvijanja institucije demokratije i njihovih mehanizma u Mađarskoj, Čehoslovačkoj i u Poljskoj. Bezbednosni i spoljnopolitički prioriteti triju zemalja postali su obnavljanje euroatlantskih integracija i uspostavljanje nacionalnog suvereniteta, što je postignuto, pre svega potpunim povlačenjem sovjetskih trupa i ukidanjem Varšavskog pakta i SEVA.
Regionalni interes zajednice zahtevao je saradnju triju zemalja. Ideju o višegradskoj saradnji premijer Jožef Fontana u novembru 90. godine na Pariskom samitu konferencije o evropskoj bezbednosti i saradnji podelio je sa českim predsednicima Vaclavom Havelom i polskim predsednikom Lechom Walesom. Saradnji je pomoglo i to što je Vašington srednjeevropsku bezbednostnu odgovornost podelio sa Ujedinjenom Nemačkom, koja je takođe podržavala regionalnu saradnju. Potrebu za saradnjom jačala je nestabilna unutrašnja politička situacija u Sovjetskom savezu, gde su konzervativne snage bile zainteresovane za očuvaju imperiju i zadrže vlast. Višegradski sastanak održan je 15. februara 1991. godine, tokom kojeg su predsednik Čehoslovačke republike Václav Havel, predsednik Republike Polske Lech Walesa i premijer Republike Mađarske Jožef Fontana potpisali Višegradsku deklaraciju. Raspadom Čehoslovačke, a time i nezavisnošću Slovačke, formacija je dobila svoj današnji oblik. Istorijsku prethodnicu sastanku dao je kraljevski sastanak koji je 1335. godine organizovao Ugarski kralj Karlo Robert u Višegradu, na kojem su učestvovali i polski kralj Kazimir i česki kralj Jovan Luksemburski. Primarni cilj je bio da se izgradi sukob između dinastija Luksemburg i Piast i uspostavi zajednička saradnja protiv austrijskih prinčeva, sa ciljem stvaranje održive alternative u Srednjoj Evropi, kao i da se zajedničkim trgovinskim sporazumom zaobiđe pravo Beča da zaustavi robu. Tu je usledilo zbog toga što razmišljanje u Savezu sa unapred osmišljenim konceptom i koordinisanim dejstvima nije bilo svojstveno tom vremenu. Sastanak u Višegradu postao je važan događaj u srednjovekovnoj češkoj, polskoj i mađarskoj istoriji, jer su tada donete odluke i sporazumi koji su tokom skoro pola veka imali uticaj na istoriju ove tri nacije, spoljnu politiku njihovih vladara i na dinastičke odnose. Kao i pre mnogo vekova, alijansa država u regionu se i sada suočila s istim izazovima. Ciljevi su uključivali ukidanje diktature, ubiranje zajedničkih ekonomskih koristi, zaštitu demokratije i pridruživanje euroatlantskom prostoru. Kako su članice alijanse postale članice NATO i Evropske unije, ciljevi su sve više označavali jačanje saradnje unutar alijanse. Praktični scenario za ovo postavile su strane 2004. godine, u godini pristupanje Evropskoj uniji, koje se suštinski dogovorile o zajedničkoj agrarnoj politici, pristupanju šengenskom sistemu, efikasnom upravljanju kohezionih i strukturnih fondova i saradnji na sprovođenju zajedničke bezbednosne politike. Višegradska saradnja postala je nezaobilazilan faktor u evropskoj politici. Donosioci odluka iz ove četiri države nastoje da usklade svoje interese i formulišu zajednički stav u oblasti spoljne politike. Danas je ovo uobičajena praksa da se šefovi vlada i ministri spoljnih poslova četiri države konsultuju i formiraju zajednički stav o pojedinim pitanjima pre sastanaka Evropskog saveta i saveta za spoljne politike poslove. Sve ovo znači da donosioci odluka Višegradske četiri zajedno predstavljaju interese regiona od 70 miliona stanovnika, što odgovara gotovo jednoj Nemačkoj, ali od brojnih država članica prevazilazi političku moć Francuske, Italije ili Španije. Priča o uspehu regionalne saradnje nije bila samo stvar političke nagodbe. Osim uspešnim euroatlantskim integracijama, uspostavljanje Međunarodnog višegradskog fonda doprinelo je takođe uspostavljanju boljih odnosa između naroda i civilnog društva u regionu. Osnovan 2000. godine, fond je možda najspektakularnije područje saradnje koje podržava razne konkurse iz oblasti nauke, kulture, omladine, religije i obrazovanja.
Ove je od 2003. godine dopunjeno višegradsku, V4 programom stipendiranja, koji je otvoren ne samo za univerzitete u državama članicama, već u trećim zemljama. Važno je napomenuti da su aktivnosti V4 i rad Višegradskog fonda također organski povezani sa Zapadnim Balkanom. Stvaranjem Fonda za Zapadni Balkan, V4 je želeo da podrži napore ka pomirenju i integraciji u regionu sa uspešnim iskustvom koje je stekao u protekle skoro 3 decenije. Između dve organizacije postoji sporazum o saradnji. Višegradski fond osim tehničke podrške pruža i finansijsku podršku radu Fonda za Zapadno Balkana. Ako mi dozvolite, sad ja ću pričati nekoliko rečenica o našim bilateralnim odnosima. Kada se govori o našem istorijskom nasljeđu, sve do početka decenije isticane su razlike između naših zemalja i zaboravljani pozitivni trenuci zajedničke istorije i sudbinskog zajedništva. Mađarska i Srbija su pre svojih istorija u 20. veku delile sličnu sudbinu, pratile paralelni put razvoja u nekoliko aspekata, a naša svakodnevna iskustva dolazila su iz zajedničkog života tokom vekova. Za Mađarsku i Srbiju su posljednje 2 decenije 20. veka označavale potpuno različite stvari. Dve zemlje i njihove spoljnopolitičke orijentacije kretale su se u vrlo različitim pravcima. Naša zemlja je uglavnom bila okupirana raskidom sa sovjetskom prošlošću, demokratskom transformacijom, pristupanjem organizacijama za evropske integracije, a našeg južnog suseda zadesio je 1990. godine građanski rat. Mađarska je bila veoma pogođena krvavim sukobom, s jedne strane zbog mađarske zajednice u Jugoslaviji, koji je činilo 400.000 stanovnika, a sa druge strane zbog toga što ekonomski i trgovinski odnosi bili onemogućeni, kao i zbog više hiljada izbjeglica koje su pristigle u Mađarsku. U Mađarskoj je u proljeće 1992. godine živjelo oko 50.000 registrovanih tražilaca azila, ali je broj nepripravljenih bio u najmanju ruku još toliki. Mađarske porodice primile su mađarske, srpske, hrvatske i bosansko-hercegovačke izbjeglice. Vlada Mađarske imala je otvorene granice za bosansko-hercegovačke izbjeglice, čak i kada su drugi već uveli vize za njih. Posle promjene režima u Srbiji 2000. godine, vlada Mađarske se trudila da brzo ostvari kontakt s novim srpskom rukovodstvom. Tako se 17. avgusta 2001. godine u Subotici na otvaranju Generalnog konzulata Mađarske u okviru obeleževanja Dana Svetog Stefana u organizaciji Saveza Vojvođanskih Mađara održao sastanak mađarskog premijera Viktora Orbana i srpskog premijera Zorana Đinđića. Odnosi dve države ponovo su stagnirali nakon atentata na Đinđića u martu 2003. godine. Politički odnosi su bili opterećeni raznim problemima, jedno od najvažnijih bili su napadi na etničku i versku zajednicu u Vojvodini. Međutim, bez obzira na ovo, došlo je do postepenog proširavanja ekonomskih i trgovinskih odnosa. Proces pomirenja doneo je značajna poboljšanja, omogućio je da zatvorimo prošlost i usredsredimo se na izgradnju budućnosti. Tokom zvanične posete mađarskog predsjednika Republike Janoša od Adera Srbiji 25. i 26. juna 2013. godine, predsjednik je u svom govoru održanom u Narodnoj skupštini Republike Srbije osudio dela koji su Mađari počinili tokom Drugog svjetskog rata nad Srbima i povodom toga uputio izvinjenje. Na spomenik mađarskim i srpskim žrtvama u Čurogu zajedno su položili venac mađarski predsjednik Janoš Ader i srpski predsjednik Tomislav Nikolić. Posle zajedničkog odavanja pošte žrtvama, krajem oktobra 2014. godine, vlada Srbije je poništila odluku
jugoslovenske vlade iz 1946. godine o kolektivnoj krivici vojvođanskih Mađara. Simboličan značaj imalo je to što je ovome predsednik vlade Aleksandar Vučić obavestio javnost u Subotici kod spomenika ptica sljomljenih krila, podignutom u znak sećanja na nevino pogubljene mađarske žrtve. Godine koje su usledile rezultirale su dinamičnim razvojem mađarsko-srpskih odnosa. Od 2014. svake godine se održava zajednička sednica dveju vlada, na kojima resorni ministri razmatraju pitanja od zajedničkog interesa, a osim potpisivanja bilateralnih sporazuma, određuju se i novi oblici saradnje. Šesta po redu zajednička sednica dveju vlada održana je ove godine 7. i 6. 8. septembra u Budimpešti, kad mi smo potpisali ovaj čuveni sporazum o strateškom partnerstvu. Što se tiče privrede, i u to imamo značajni porast. Čak i uprko se pod epidemiološkoj situaciji, izazvanoj COVID-om, u 2020. godine je došlo do daljeg jačanja mađarsko-srpskih trgovinskih odnosa. Na osnovu podataka Centralnog statističkog zavoda, bilateralna robna razmena je u prošloj godini zabeležila porast od 3,4% u odnosu na isti period prethodne godine i dostignuta je vrednost od 2,7 milijardi eura, što je apsolutni rekord u istoriji. Izvoz i uvoz su takođe zabeležili porast od 3,5%. Razvoj ekonomskih i trgovinskih odnosa nezamisliv je bez razvoja infrastrukture. U posljednjih 9 godina otvorili smo 4 nova prelaza na mađarsko-srpskoj granici, dugoj 175 km, zahvaljujući čemu se udaljenost graničnih prelaza smanjila sa 32 km, kako to je bilo 2012. godine, na manje od 20 km. Također važno je uskladživanje naših napora u vezi sa navedenim i s tim ciljem su premijeri ove države potpisali izjave o namerama 2015. i 2019. godine. Važan element toga je razvoj D2 železnice, železničke pruge Budimpešta-Beograd i Segedin-Subotica. Jedan od najznačajnijih događaja za Mađare u Srbiji bila je primena pojednostavljenog postupka naturalizacije od 1. januara 2011. godine, koje je omogućila pojednostavljeno sticanje mađarskog državljanstva. Srbija, koja je po pitanju dijaspore u sličnoj situaciji kao Mađarska, od prvog trenutka je sa posebnom pažnjom pratila razvoj događaja, a vlada Srbije nije stvarala prepreke ovom procesu. Za mađarsku zajednicu u Vojvodini je veoma značajno bilo usvajanje zakona o vraćanju oduzete imovine, odnosno zakona o rehabilitaciju. Proces povraćanja je u osnovi bio uvod o pomenuti sastanak šefova država, koji je postavio temelje za pomirenje na političkoj osnovi. U tom kontekstu važno je pomenuti manjinski akcioni plan u vezi sa procesom pristupanja Srbije Evropskoj uniji, u kojem je i Mađarska pružila aktivnu pomoć. Ovo ima ključnu ulogu u 23. i 24. poglavlju o pristupanju. Izrađeni akcioni plan i njegova kontinuirana primjena omogućavaju Mađarima i drugim nacionalnim zajednicama u Srbiji da u velikoj meri ostvaraju svoja prava. Srbija je izgradila model zaštite manjina koji može da posluži kao primjer koji bi čitava Evropa trebalo da sledi. Broj pripadnika srpske zajednice u Mađarskoj manji je od broja Mađara u Vojvodini, ali vlada Mađarske čini sve što je u njenoj moći da se članovi zajednice u Mađarskoj osjećaju kao kod kuće. S tim ciljem pružena je do sad nezabeležena podrška obrazovanju Srba u Mađarskoj na maternem jeziku, njegovom očuvanju kao i očuvanju kulture. Između 2018. i 2020. godine vlada Mađarske podržavale je razvoj obrazovanja srpske zajednice u Mađarskoj sa 3 miliona evra.
Podrška je pružena Srpskom zabavištu, osnovnoj školi, gimnaziji i kolegijumu Nikola Tesla u Budimpešti, Srpskom zabavištu i školi sa dvojezičnom nastavom u Batanji, osnovnoj školi i vrtiću u Lovri i Srpskom obrazovnom centru u Segedinu. Koji su aktualni prioriteti mađarske spoljne politike? Kako ocenujemo ovaj naš trostruki prioritet iz perspektive od 30 godina? Euroatlantska integracija. Zemlja je uspešno završila prelazak u zajednicu zapadnih demokratija i uspešno se integrisala u međunarodni institucionalni sistem koji ih obuhvata. Pored članstva i ugovornih odnosa stečenih u zapadnim institucijama, ostvarana je ekonomska integracija. U 2019. godini od ostvarenog prometa od 214 milijardi eura, skoro 78% došlo iz država članica Evropske unije. Susedska politika. Uspostavljanje V4 priča o njegovom uspehu i proces pomirenja sa Srbijom jasan su dokaz da su naši spoljnopolitički napori krenuli u dobrom smeru. Povoljnije saradnje sa članovima EU ili sa kandidatima za članstvo, imamo još nerešenih pitanja, pogotovo u pogledu Ukrajine. I nacionalna politika. Institucija dvojnog državljanstva omogućila je da po pravnom osnovu svi Mađari budu jednaki, da matica pruža svoju podršku njima. U Srbiji je sve ovo praćeno i ekonomskom podrškom što pomaže ostanak u domovini. Članstvo u Evropskoj uniji i u NATO-u pružaju osnov i manevarski prostor za mađarsku spoljnu politiku sada i u buduće. To određuje njen manevarski prostor u bezbednostnoj politici i sistem odnosa po ekonomskoj i interesnoj liniji. Unutar Evropske unije imamo odlučan stav prema Zapadnom Balkanu, koji inače predstavlja čeoni deo mađarske spoljne politike, tako da smo snažne pristalice proširenja Evropske unije u regionu. Dokaz tome je da je na mesto Evropskog komesara za proširenje i susjedstvo Oliver Varhelyi. Uloga Mađarske i zemalja V4 u Evropskoj uniji se sada kvalitativno promenila. Više se ne može smatrati spoljnom politikom, već je postala interna stvar Evropske unije. Pripadnost Savezu ima uticaj ne samo na našu spoljnu politiku, već i naš stav i na naš stav u većini politika. Prema svim realnim tumačenjima, Mađarska će ostati članica Evropske unije uprkos raspravama koje su u toku, jer je na taj način može da maksimalizuje svoju snagu u interes i u ostvarivanju interesa. Osim pitanja Mađara koji žive van granica Mađarske, sve značajniju ulogu ima rešavanje pitanja dijaspore, pri čemu se tu uglavnom misli na Mađare koji žive u zapadnoj Evropi. Uloga diplomatskih predstavništva se proširuje time što se bave i poslovima za dijasporu, kao i održavanjem veze sa dijasporom. Tu su i naši samostalni napori koji su bili zanemareni zbog euroatlantskih integracija, a koji su bili glavna pokretačka snaga ažuriranju naših odnosa. Kao deo naše politike otvaranja ka istoku i jugu, otvorili smo nova diplomatska predstavništva u Aziji, Africi i Južnoj Americi. Pored samog prisustva, cilj da se postave novi teme i saradnje, posebno u oblasti ekspanzije spoljne trgovine. Poštovani dame i gospode, to je to. Ja sam teo sa vama da podelim. Ako imate pitanje, stvarno bilo koje ili bilo koja pitanja, ja sam spreman da vam odgovaram. Hvala lijepo. Evo, ja bih imala, pre svega hvala na predavanju. Vrlo, vrlo detaljno i lepo predavanje. Zanima me na koje tačno načine Višegradska grupa pruža podršku Srbiji? Znate, kao ja sam spomenuo, pred svakih velikih samita u Briselu, znači pred sastanka Evropskog saveta i pred sastanka
saveta spoljne politike, naši lideri, znači premijeri i ministri spoljnih poslova imaju redovni sastanak. Ovi sastanci obezbede nam mogućnosti da podelimo naš stav kako mi vidimo situaciju, recimo ovde na Zapadnom Balkanu, i možemo da pričamo o tome kako mi možemo da pomognemo zemljama na njihovom evropskom putu. Moj ministar, gospodin Sijarto, uvek je prvi ko drži govor na ovim sastancima, znači na savetu spoljne politike, i već godinama obezbedimo podršku Srbiji zahvaljujući se aktivnostima mog kolege ambasador Peter Močari, koji radi uz srpsku vladu od 2016. čini mi se. Malo ranije drug kolega je radio uz srpsku vladu. To znači svaki dan moj iskusan kolega Peter može da podeli njegovo iskustvo, šta on je dobio, šta on je pogađao na pregovore što mi smo imali još pred našeg članstva Evropskoj uniji. I naravno ovo iskustvo mogu da vam kažem još sveže iskustvo. Recimo druge zemlje kao recimo Nemačka ili Italija ili Španska ili Španija već ne zapamte na ovaj proces šta oni su imali recimo 70-ih ili 80-ih. I još jedna stvar, preko ovih fondova, znači za Zapadnog Balkana, ovaj fond Višegradske skupine, svake godine obezbedimo stipendije i podršku za kulturu, za obrazovanje, i za druge teme, tako možemo da obezbedimo našu podršku i tako možemo da obezbedimo našu pomoć da Srbija koliko brzo samo može da se pridruži Evropskoj uniji. A u kojim aspektima Srbija može da se ugleda na Mađarsku, po vašem mišljenju? Teško pitanje. Znate, Mađarska je, ja ne bih rekao jedina zemlja, ali jedna od, možda mi smo uvek na prvom mestu kad mi pričamo o pridruživanju Srbije Evropskoj uniji. To znači, Srbije uvek može da očekuje podršku bez svih uslova od Mađarske, jer mi mislimo da Srbija nije samo važan partner Evropske unije i važan partner Mađarske, nego sused. I uvek će ostati tako. To znači, moramo i možemo da nađemo mogućnosti za saradnju, jer mi smo susedi. U Mađarskoj živi skoro 10.000 Srba, u Vojvodini žive skoro 250.000 Mađara, koji su most ili mostovi među naše dve zemlje. Biću kratak, znajući da je vaša ekscelencija, vaše vreme skupo i našeg gradonačelnika, ali zaista vrlo kratko. Najpre, želim da znate da ceo narod, ne samo funkcioneri, gradonačelnici i direktori, su izuzetno zahvalni na prijateljstvu i podršci koje Mađarska upućuje Srbiji, naročito u teškim i delikatnim vremenima.
kada je Srbija izložena različitim pritiscima. Druga stvar, ono što ste rekli da Srbija može da posluži kao primer i model kada je reč o zaštiti manjina, je jako značajna stvar i to će utići u etar i na tome smo vam beskrajno zahvalni, ne zato što ste nam laskali, nego zato što je stvarnost takva. A moje pitanje za vas glasi, malo pre smo čuli nešto strahovito poučno od vas, a to je da kada zemlje višegradske grupe sarađuju i kada se te brojke saberu, da je to značajnije čak i od najrespektabilnijih pojedinih zemalja ili barabar Evropske unije, naveli ste Francusku i Nemačku. Želim da vas pitam kako gledate na projekat Otvorenog Balkana, koji su pokrenuli predsjednici Vučić, Rama i gospodin Zajev u Makedoniji, i kako gledate na opiranje nekih zapadnoevropskih zemalja i entiteta, uprkos ovome što ste vi sada rekli da udruživanje i sabiranje može samo doneti novi plod, novi kvalitet i novu značajnu snagu? Hvala na pitanju. Mađarska apsolutno podržava ovu inicijativu Otvorenog Balkana, jer mi smatramo da svaki tip saradnje među zemljama ovde u regionu znači doprinos regionalnoj bezbednosti, regionalnoj stabilnosti, što je možda jedan od najvažnijih faktora za Mađarsku. To znači apsolutno za saradnju zemalja ovoga regiona. Što se tiče kako pogledaju drugi zemlje na ovu saradnju, možda znate da ovaj Berlin proces je bio inicijativa bivše kancelarke Nemačke i ja ne vidim nikakav problem među berlinskog procesa i Otvorenog Balkana. Naravno, ovaj region uvek će ostati jedan od najvažnijih regiona, ne samo za zemlje višegradske skupine, nego i za Nemačku, to je apsolutno razumljivo. Ali ja lično ne vidim nikakav problem među berlinskog procesa i Otvorenog Balkana. Ja lično vidim da Otvoreni Balkan ima smisao i Otvoreni Balkan zbog saradnje Srbije, Albanije i Severne Makedonije je spreman da obezbedi bezbednost i stabilnost ovom regionu. I ja razumem, ali ne mogu da prihvatim zašto druge zemlje ne vole da se pridruži ovoj inicijativi, ali odluka je njihova, naravno, to znači nikoga ne možemo da stavimo pod pritiska da se pridruži ovim inicijativima, ali ovaj Otvoreni Balkan kao regionalna saradnja obezbedi i dijalog među partnera. I ako imamo dijalog recimo među Srbije, Severne Makedonije i Albanije, bolje možemo da upoznajemo jednu ili drugu zemlju, jednu ili drugu vladu. To znači postoji mogućnost da ako postoji tenzije, malo da smanjimo ove tenzije i mi uvek pogledamo na ove regionalne inicijative kao mogućnost dijaloga i kao mogućnost čime možemo da smanjimo tenzije. Godine, čini mi se, u Novom Sadu se otvorilo počasno predstavljanje
konzularno predstavništvo u Novom Sadu. Ovo mi interesovalo, pored ministarstva informacije koje smo dobili, pored unapređenja ekonomskih odnosa između Srbije i Mađarske, koje pogodnosti bi građani Srbije još mogli da dobili? Pa, znate, u Srbiji imamo našu ambasadu u Beogradu, imamo generalnog konzulata u Subotici. Ali ne možemo da preko Suboticu ili Beograda da pratimo pažnju na celu Srbiju. Srbija je, hvala Bogu, veća nego Subotica i Beograd. To znači, naš cilj otvaranjem počasnog konzulata da u većim gradovima, u većim regionima, da obezbedimo naše prisustvo i da pratimo još veću pažnju, pre svega na ekonomiju i na trgovinu, na bilateralnu robnu razmenu. Kad sam stigao u Beograd u sredini oktobra 2014. godine, imali smo samo jednog počasnog konzulata u Nišu. Naš počasni konzul, gospodin Branković, odlično je radio, mi smo bili potpuno zadovoljni njegovim aktivnostima, ali on može da radi samo u Južnoj Srbiji. Znači, on nije video, pričamo o ekonomskom smislu, šta se deci recimo u Šumadiji ili recimo u Vojvodini. I zbog toga ja sam odlučio, imao sam podršku od mog ministra, da tražim odličnih ljudi koji mogu da budu naši partneri u Srbiji. I u 2018. mi smo otvorili našeg počasnog konzulata u Kragujevcu, 2019. u Beogradu i prošle godine u Novom Sadu. Šta mi očekujemo od ovih stvarno odličnih prijatelja? Ovo poboljšanje ekonomske veze, ekonomske odnose među Srbije i Mađarske. Zašto? Stvarno, što se tiče rezultate, što se tiče investicije, mađarske investicije u Srbiji ili srpske investicije u Mađarskoj, uvek imamo mogućnosti da poboljšavamo rezultate. Uprkos tome, u poslednjim godinama stvarno imali smo bolje i bolje rezultate. Ako pogledamo recimo na bilateralnu robnu razmenu, u 2013. i 2014. imali smo 1,7 milijarda eura. Prošle godine već imali smo 2,7 milijarda. I uvek imamo mogućnost da povećamo ove naše brojeve i uprkos pandemijske situacije prošle godine Srbija je bila jedna od tih zemalja kojom Mađarska mogla je da povećava bilateralnu robnu razmenu. I ove godine opet imamo mogućnost po našim podacima od prvih 9 meseci imali smo porast skoro 40% u bilateralnoj i robnoj razmeni i ako malo detaljno se bavimo ovim brojevima, ima šansu da ove godine naše bilateralne robne razmene po našim podacima bit će u blizini 3,5 milijarda eura. To znači bolji život standarda, bolji više radnih mesta, to znači više mogućnosti u sferama ekonomije, trgovine, to znači više investicije i u Srbiji i u Mađarskoj. To znači naš cilj otvaranjem ovih počasnih konzulata da napredujemo u ekonomiji i u bilateralnoj robnoj razmeni. Ambasadore, poštovani, molim vas, pomenuli ste saradnju u ekonomiji, politici, trgovini, diplomatiji, kulturi, obrazovanju. Da li postoji neki deo u kome bi
još mogli da napredujemo, naravno uvijek imamo prostora za napredak, ali po vama, šta je to šta kasni za ovaj korak? Znate, na trećem sastanku naše dve vlade u Nišu potpisivali smo dva sporazuma, samo dva ili tri. I tada već ja sam mislio da stigli smo taj visoki nivo kad više nemamo mogućnosti da potpišemo druge sporazume. I na sljedećem, znači na četvrtkom sastanku, početkom februara 2018. godine, mi smo potpisali 10 u Budimpešti. Uvijek imamo prostor za napredak. I tako mislim da taj teren ili ta sfera koju još nismo koristili to može da bude sport. Imamo stvarno lepu saradnju u sportu. Recimo u Mađarskoj muškoj košarkaškoj ligi imamo 12 ekipa kod 9, možda 10 ekipa rade srpski treneri. Znači, skoro 80 ili 90% rade srpski treneri. Situacija je slična u rukometu, isto. Ili ako pogledamo, recimo, fudbal, imamo puno srpskih, stvarno sjajnih igrača u Mađarskoj. Ali do sad mi smo probali da fokusiramo samo na fudbal, košarku, rukomet i tako dalje, tako dalje. Ali ja mislim da još uvijek imamo prostor za napredak u sportu. Krajem novembra ministarka za kulturu Maja Gojković imala je zvaničnu posjetu u Mađarskoj. Tada mi smo potpisali jedan sporazum o saradnji u filmskoj industriji. Iskreno rečeno, ja nisam mislio da mi možemo da potpišemo takav sporazum o saradnji filmskoj industriji. I postoji još mogućnost da mi ćemo sarađivati što se tiče renoviranja ili rekonstrukcije dvoraca, gde mi imamo sjajno iskustvo u Mađarskoj. Uvijek, znači, možemo da potpišemo još sporazume i u politici, recimo, ili u ekonomiji. Uvijek zavisi od mogućnosti, znate. Ako imate ideju, bila koja ideja, mi smo spremni za saradnju, jer ovo je apsolutno naš interes da povezujemo naše vlade, naše dve vlade i našeg naroda, koliko ozbiljno samo možemo. Jer ako postoji interes sa strane trećih strana, uvijek, znate, kao jedno prijateljstvo. Mi smo prijatelji, ali to ne sviđa svima. Ali trenutno, jer mi smo stvarno dobri prijatelji, je naš interes da povezujemo Srbiju, Mađarsko, koliko ozbiljno, koliko čvrće samo možemo. Jer tako svejedno ko šta voli, znači bez naše želje, bez naše volje, niko neće moći da radi protiv naših interesa. Hvala. I sada bismo prešli na samu završnicu događaja, a to je dodela zahvalnica za uspešnu saradnju od strane Centra za međunarodnu javnu politiku na prvom mestu ambasadi Mađarske. Yes, sir.
i Kulturnom centru Novog Sada.